BB Trade Žitište, Kulturni centar Zrenjanina, Udruženje Foto Expo i Fotoklub CD13 Zrenjanin raspisali su konkurs za izložbu fotografija pod nazivom Persu strana sveta. Pravo učešće na konkursu imaju svi autori koji se bave fotografijom i žive na teritoriji grada Zrenjanina. Tema konkursa su boje ljubavi. Konkurs je otvoren od 1. decembra 2013. godine. Najuspešnijim učesnicima konkursa biće dodeljene 3 nagrade za pojedinačnu fotografiju. Prva nagrada je vikend na Tari za 2 osobe, druga nagrada je samostalna izložba, a treća nagrada za pojedinačnu fotografiju je Persu paket. Večeras u petak 15. novembra u izložbenom holu Kulturnog centra Zrenjanina bit će otvorena izložba pod nazivom San letnje banatske noći. Autor izložbe je slikar Emil Svera. Izložbenu postavku možete pogledati znači svečanim otvaranjem sa današnjim danom od 15. novembra u 19:00 u holu Kulturnog centra i izložbena postavka će trajati u prostoru naše kuće do 28. novembra. Znači, ko ne stigne na svečano otvaranje, u toku današnje večeri može ovih dana prošetati i doći do naše kuće i pogledati zanimljiva slikarska dela ovog umetnika. Kulturni centar Zrenjanin u ponedeljak 18. novembra sa početkom u 20:00 organizuje pozorišnu predstavu, odnosno kabaretsku predstavu Radeta Marjanovića pod nazivom Sunčani kabare. Predstava počinje u 20:00 na velikoj sceni Kulturnog centra Zrenjanina. Reč je o jednoj zanimljivoj kabaretskoj predstavi u kojoj igraju Rade Marjanović, Tanja Bošković i Danica Maksimović. Karte se mogu kupiti na biletarnici Kulturnog centra Zrenjanina svakog radnog dana i subotom od 10 do 12 i od 18 do 20:00. Cena karte u pretprodaji je 500 dinara, a na sam dan predstave u ponedeljak 18. iznosi 600 dinara. Ono što možemo reći, kabaretska predstava svakako da će se realizovati i glumci će nas putem ove predstave i uz muzičku pratnju kubanskog orkestra Salsa i Punto odvesti do sunčanih destinacija i na jedno imaginarno letovanje. Kulturni centar Zrenjanina u utorak 19. u svom uobičajenom terminu organizuje tribinu pod nazivom Niče, tragedija i teleologija. Tribina počinje u 19:00 u maloj sali Kulturnog centra Zrenjanina. Uvodničar i predavanje će održati Igor Cvejin, doktorant filozofije. Tribinu, odnosno moderator naše tribine, urednik našeg programa Miroslav Samardžić. Ono što nas očekuje u narednom periodu u Kulturnom centru Zrenjanina jeste da u okviru filmskog programa u sredu 20. i četvrtak 21. novembra emitujemo izraelski film pod nazivom Poseta orkestra. Film je iz 2006. godine. Svi ljubitelji filmske umetnosti koji prate filmski program Kulturnog centra Zrenjanina, kada uglavnom emitujemo nacionalne kinematografije, imaju priliku u terminu od 20:00 svake srede i četvrtka na besplatnim projekcijama da pogledaju šta je novo u svetu filmske umetnosti. Kulturni centar Zrenjanina dakle organizuje upis u folklornu sekciju dece i omladine svih uzrasta. Upis će se vršiti svakog radnog dana od 9 do 17 časova. Pristupnicu možete dobiti, popuniti i predati u holu Kulturnog centra Zrenjanina.